Opština Bosilegrad preko Direkcije za građevinsko zemljište i puteve nastoji da obnovi putnu infrastrukturu na teritoriji opštine koja je u izuzetno lošem stanju nakon obilnih padavina koje su zahvatile opštinu tokom zimi i proleća. Predsednik opštine Vladimir Zaharijev ističe za naš program da je celokupna mehanizacija kojom raspolaže opština angažovana na pročišćavanju seoskih i makadamskih puteva. Trenutno jedan od buldožera pročišćava puteve u selu Bresnica, drugi je u selu Gornja Ljubata, počistio seoske puteve prema Kolčinoj Garini, Ravnoj Artini i Šarolinci, nastupajući prema Debelom Ridu. Nakon pročišćavanja puteva u selu Karamanica biće počišćeni putevi prema Golešu, a grejder će sutra krenuti u sanaciju puteva u Donjem Plaminu. Direkcija je započela i sanaciju odrona na Paralovskom putu u selu Rajčovci, gde je od posledica klizišta ugrožena jedna kuća. Počišćavaju se sve zelene i javne površine u centru grada na osnovu specijalnog programa, a sve aktivnosti su finansirane sredstvima iz opštinske kase. Ono što smo obećali počinjemo da realizujemo, ističe predsednik opštine Vladimir Zaharijev povodom početka radova na asfaltiranju po 1 km regionalnih puteva prema selima Tlamino i Ljubata. Zaharijeva objašnjava da je sa nadležnjima iz Puteva Srbije dogovoreno da se od ponedeljka startuje sa pripremama na asfaltiranju puteva od po 1 km prema selima Tlamino i Ljubata. U razgovoru sa predstavnicima Puteva Srbije dogovoreno je i postepeno saniranje kritičnih deonica na regionalnom putu Bosilegrad-Ribarci. Sutra će u Dimitrovgradu biti održana sednica Odbora za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova Narodne skupštine Srbije. Tema sednice biće uloga nacionalnih saveta nacionalnih manjina i lokalne zajednice u ostvarivanju prava nacionalnih manjina, kao i ostvarivanje prava na informisanje na jeziku nacionalnih manjina. Na sednicu, čija tema je od izuzetne važnosti za manjinske zajednice u Srbiji, pozvani su predstavnici Ministarstva kulture i informisanja, Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, nacionalnih saveta nacionalnih manjina, organa lokalne samouprave, lokalnih medija i nevladinih organizacija iz opština Dimitrovgrad, Bosilegrad, Niš, Pirot, Bor, Zaječar i Negotin. Sednica će biti održana u Kongresnoj sali Sportskog centra Park od 10 časova. Na osnovu pravilnika o prelasku sa analognog na digitalno emitovanje televizijskog programa i pristupu multipleksu, juče u 12 časova isključen je analogni signal televizije Bosilegrad sa predajnika na lokaciji Krstato drvo. Posle dobijanja dozvole za pristup multipleksu od regulatornog tela za elektronske medije, ustanova Centar kulture je obavila javnu nabavku za kupovinu i montažu digitalnog linka za dotur signala do multipleksa na Besnoj Kobili. Kao izvođač je izabrana firma Microwave iz Vranja, sa kojim je potpisan ugovor i prebačena avansna sredstva u visini 50% ugovora. Nakon završetka radova, ukoliko se reše statusni problemi radio televizije Bosilegrad, ova lokalna televizija će emitovati program u digitalnoj tehnologiji i imaće mnogo veće pokrivanje nego što je sada slučaj. Preliminarni rezultati završnog ispita za učenike 8. razreda biće objavljeni u petak 19. juna. Učenici u subotu 20. juna, ukoliko imaju bilo kakvu žalbu na preliminarne rezultate završnog ispita, mogu je predati od 8 do 16 časova komisijama u osnovnim školama. Objavljivanje konačnih rezultata završnog ispita je u četvrtak 25. juna, a popunjavanje i predaja liste želja u osnovnim školama je u petak i subotu 26. i 27. juna do 15 časova. Konačan raspored po školama i obrazovnim profilima je 5. jula, a upis učenika srednje škole u prvom upisnom krugu je 6. i 7. jula. Drugi upisni rok je 9. jula. U našoj opštini sutra uglavnom oblačno vreme, minimalna temperatura vazduha 10 stepeni, maksimalna dnevna 22 stepena.